U nastavku ciklusa Kulture sveta Dan Izraela u skladištu od ponedjeljka 11. do srijede 13. februara. Magistar Branislav Filipović, direktor fondacije Danilo Kiš. U pitanju je projekat Dan izraelske kulture, gdje ćemo predstaviti Izrael kao kulturnu i turističku destinaciju sa jedne strane, sa druge strane upoznaćemo se sa nekakvim osnovnim praznicima u judaističkoj vjeroispovesti i opšte sa nekim tradicionalnim crtama judaističke celokupne kulture i sa treće strane upoznaćemo se i sa nekakvom muzikom koja je veoma karakteristična za judaizam i za savremeni Izrael i bit će to veoma dobra prilika da mladi ljudi upoznaju nekakvu drugačiju, veoma značajnu, zanimljivu kulturu Izraela u okviru našeg programa Kulture sveta koja je počela u oktobru prošle godine, da sada smo već predstavili nekoliko stranih zemalja kao što su Iran, kao što je Brazil, kao što je Italija i mislim da je ovaj naš potez pozivanja predstavnika stranih kulturnih centara veoma zanimljiv za našu publiku, što vidimo dakle i po broju posetilaca. U programu je zatim planirano od sredine februara predstavljanje časopisa Nacionalna geografija, pa javni čas pozorišne radionice na mađarskom jeziku, potom koncertna promocija prvog albuma grupe 4 Reel od danas do sutra, pa 23. februara nastup subotičkog benda Kadabra Orkestra Nove muzike i na kraju mjeseca od 26. do 28. februara ciklus filmskih projekcija Danilo Kiš na filmu, dokumentarnih filmova Uspomene sećanja Dragomira Zupanca, Drveni sanduk Tomasa Wulfa, Branka Ivande i Peščanik film Sabolča Tolnaija. Danas radionice kreativnog pisanja i likovna radionica Medijala već uveliko rade, kao i Europski kutak i volontiraju širom Europe u 2013. Dok početkom marta počinje sa radom filmska radionica reditelja Sabolč Tolnaija, jednom rečju, u skladišti svoje ideje u fondaciji Danilo Kiš.